U Srbiji još uvek ima novinara koji žive pod policijskim obezbeđenjem, a također nisu razrešena ni ubistva novinara. A sve to zbog rešenosti da odbrane slobodu govora. Potrebni su i dodatni napori ka stvaranju atmosfere u kojoj novinare neće morati da žive pod stalnom policijskom zaštitom, samo zato što hrabro i odgovorno rade svoj posao. Ovo govori o visokoj ceni koju novinari plaćaju za slobodu govora. Odgovorno novinarstvo podrazumeva određeni stepen autocenzure, ali samo do one mere kojom bi se zaštitio javni interes kao i krajnje intimni interes pojedinca, rekao je u debati Dragoljub Žarković, urednik nedeljnika Vreme. Ja mislim da postoji centralna sila koja uređuje medije u Srbiji u ovom trenutku, i to one koji su najvidljiviji, najprodorniji i najprisutniji u javnosti. Ta centralna sila spojila je u sebi političku i ekonomsku moć i ja mislim da se medijima u Srbiji jako loše piše, tim pre što mi nemamo dobre partnere u našoj borbi za više slobode u medijskom prostoru. Težak ekonomski položaj većine novinara dodatni je pritisak koji uzrokuje autocenzuru. Pitali su novinare da li su izloženi cenzuri nego ranije. 56% je rekao da nikada nije izloženo, 35% povremeno, a 7% konstantno. Pitali su i koje su im prosječna primanja. Od anketiranih 38% ima primanje između 31 i 45 hiljada dinara, 38% ispod 30 hiljada dinara, a 24% ima iznad 45%. Inače, 4% anketiranih više od godinu dana nije primilo platu. Znači, 72% anketiranih novinara Srbije živi ispod prosječne plate, odnosno novinari kvare prosek plata u Srbiji. Predstavnici sindikata novinara Srbije istakli su da samo stabilnim finansiranjem i ostvarivanjem prava iz radnog odnosa novinari mogu ostvariti pravo na slobodu govora.